غرباء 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 غرباء. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu ve selam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, taj je upućeni, a koga on subhanahu ve teala pravedno ostavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu ve selam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. A zatim, na prošloj džumi započeli smo govor o ubjeđenjima kada je u pitanju opskrba, koja slobodno možemo nazvati ključevi opskrbe. I tom prilikom smo rekli da je obaveza muslimanu da bude ubijeđen u nekoliko stvari kada je u pitanju opskrba, kada je u pitanju nafaka. Pa smo rekli, prva stvar u koju treba da je ubijeđen, da je opskrba kod Allaha i da je on subhanahu wa ta'ala dijeli svojim stvorenjima. Druga stvar u koju treba da je ubijeđen musliman kada je u pitanju opskrba jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala spustio opskrbu na zemlji kako bi bila ljudima pomagač u činjenju ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. I ove dvije stvari smo ukratko objasnili. Treća stvar u koju treba da je ubijeđen svaki musliman kad je u pitanju opskrba jeste da Allahova podjela opskrbe ne ovisi od nečije nacije, niti nečijeg porijekla, niti nečije pameti, niti nečije inteligencije, niti nečijeg znanja, niti nečije pokornosti ili nepokornosti Allahu, niti zbog Allahove ljubavi prema nekom i tako dalje. Već Allah subhanahu wa ta'ala daje opskrbu svojim stvorenjima shodno njegovoj mudrosti koju zna samo on subhanahu wa ta'ala. Pa tako Allah subhanahu wa ta'ala daje nafaku i vjerniku i nevjerniku, i onome koje je Allahu pokoran i onome koje je Allahu nepokoran. Pa Allah subhanahu wa ta'ala daje pametnom također opskrbu i onome ko razuma nema i tako dalje. Pa ako ti je Allah subhanahu wa ta'ala podario opskrbu, podario nafaku, nemoj nikako da misliš da je to zbog toga što si ti iz određenog plemena ili pripadaš određenoj naciji ili zbog toga što si ti pametniji od drugih ili zbog toga što ti imaš neko znanje koje drugi nemaju ili zbog toga što te Allah voli pa on to tebi dao ili zbog toga što je on s tobom zadovoljan pa ti Allah subhanahu wa ta'ala dao. Već budi ubijeđen da je to zbog toga što Allah subhanahu wa ta'ala tako odredio i ima mudrost koju ne zna niko osim on subhanahu wa ta'ala. Zato je na one kojima je Allah subhanahu wa ta'ala podario opskrbu, podario nafaku, da vode računa kada su ove stvari koje smo malo čas spomenuli u pitanju. Da nikako čovjek ne kaže to što ja imam, to je zato što sam ja pametniji od drugih, zbog toga što sam ja snalažljiviji od drugih i tako dalje. Pa da tu zaslugu pripisuje sebi.
već se zasluga pripisuje Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti si samo neki uzrok kojeg je Allah odabrao u životu na ovom svijetu. I u ovakvom ubjeđenju je velika opasnost. Zbog čega? Zato što ovakvo ubjeđenje proizvodi oholost nad ljudima. A oholost je uzrok da Allah oduzme čovjeku i meta koji ima i da ga čak u zemlju utjera. Zajedno s tim imetkom, kao što je učinio čovjeku koji se zvao Karun, a živio u vrijeme Musa alejhissalam, u vrijeme Allahov poslanika Musa alejhissalam, to jeste bio je Amidžin sin Musa alejhissalam, pa je Allahome čovjeku bio dao toliko imetka da je ključeve od njegovih riznica teško mogla nositi skupina jakih ljudi. Dakle, ključeve od riznica, ne blago, nego samo ključeve od njegovih riznica, od njegovog blaga, je teško mogla nositi skupina jakih ljudi. Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala sve to oduzeo i utjerao i njega i sve ono što posjeduje u zemlju. Zbog čega ga je Allah subhanahu wa ta'ala utjerao u zemlju? Poslušajte zbog čega je utjerao. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu, inne karune kane min kavmi Musa. Karun je bio iz Musaovog naroda. Fe bega alejhim. Pa je tlačio ta Musaov narod. Zbog imetka kojeg je posjedovao i oholosti koje imao pri sebi. Pa je tlačio i taj narod Musa alejhissalatu vesselam. Id atejnahu min el kunuzi ma inne mefatihahu li tenu'u bil usbeti u lil kuva. Kaže Allah, mi smo mu dali toliko blaga da je ključeve od tog njegovog blaga teško mogla nositi skupina jakih ljudi. Iz kale lehu kaumhu la tefrah. Pa mu je njegov narod govorio, to jeste neki ljudi iz njegovog naroda su mu govorili, nemoj biti objestan. To jeste, nemoj biti Allahu nezahvalan. Budi Allahu zahvalan. Inna Allahe la yuhibbul farihin. Zbog toga što Allah ne voli, Allah subhanahu wa ta'ala ne voli one koji su mu nezahvalni. Ne voli Allah da ti da opskrbu, nakon toga ti mu nezahvalan. Već se oholiš i misliš da si ti to stekao. Allah subhanahu wa ta'ala takve ljude ne voli. Pa mu je narod govorio, nemoj biti obijestan, nemoj biti nezahvalan, jer Allah takve ne voli. Međutim, on im je odgovarao ovaj čovjek sljedećim riječima. Innema utituhu la ilm. Ja ovo što sam stekao, to je zbog moga znanja. Po drugom komentaru, to je zbog toga što je Allah sa mnom zadovoljan, pa mi je to Allah dao. Drugim riječima, ovo što sam stekao, to je zbog moje zasluge. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga objašnjava i ukazuje da to što mu je Allah dao dokaz njemu i drugima, nije dokaz da Allah nekog voli. To što je Allah dao imetak, nije dokaz da te Allah voli, ne mora da znači. Pa kaže Allah, a zar ne zna on, to jest ovaj Karun, da je Allah uništio neke narode prije njega, koji su od njega bili jači i imali su više imetka. To jeste, pored toga što su bili jaki i što su imali imetka, Allah je uništio. A Allahovo uništenje nekog naroda znači da i Allah ne voli, subhanahu wa ta'ala. Pa to što Allah subhanahu wa ta'ala daje nekom imetak, to ne znači nikako nužno da Allah tu osobu voli. Već se može desiti da Allah subhanahu wa ta'ala daje onome koji je nepokoran, da bi ga navukao na kaznu, kao što se desilo ovom čovjeku o kojem govorim. Pa je ovaj čovjek se uzoholio i mislio da je to zbog njegovog znanja taj imetak. Međutim, to nije bilo tako. Kaže Allah, فَحَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ فِي زِينَتِهِ. Pa jednog dana izašao među svoj narod u svom sjaju, obukao najbolju garderobu, izašao, sredio se, sa njim izašao njegove sluge, njegova vojska i tako dalje, da bi se pokazivao pred ljudima, da bi se oholio nad ljudima. Pa kada su ga vidjeli ljudi, podijelili su dvije skupine. Svaka od ovih skupina je prokomentarisala taj njegov izlazak shodno onome za čim je žudjela. Pa oni koji su željeli dunjaru rekli su وَقَالَ الَّذِينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاتَ دُنْيَا, kaže Allah, a rekli su oni koji su žudjeli za dunjalukom, يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ, ah, da nam je da mi imamo ono što ima Karun, da smo mi na njegovom mjestu. إِنَّهُ لَذُو حَظٍ عَظِيمٍ, zaista on ima veliki udjel u ovome svijetu, u ovome dunjaluku. وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ,
a rekli su oni kojima je Allah subhanahu wa ta'ala podario znanje. To jeste učeni i bogobojazni ljudi iz Musavog naroda. Vajlekum, teško vama, to jeste teško vama zbog toga što govorite. Sevabullahi hajr, ono što je kod Allaha je od toga bolje. Limen amene wa amile saliha wa ma yulaqaha illa sabirun. Za one koji budu vjerovali i činili dobra djela, a to ne mogu postići osim oni koji su strpljivi. To jeste ono što Allah subhanahu wa ta'ala obeća u džennetu je bolje od toga što ima Karun. U džennetu u kojem su dvorčića, a jedna cigla od zlata, druga od srebra, pod u džennetu i od mirisnog mišusa i zafrana, šljunak u džennetu je od dragog kamenja i bisera. Malter u džennetu je od mirisnog mošusa. U džennetu je Allah pripremio žene za koje kaže poslanik alejhis salam, kad bi jedna od tih žena došla na ovaj svijet, ispunila bi prostor između dženneta i zemlje mirisom i svjetlošću. Samo šal koja ta žena nosi na glavi je bolji od cijelog dunjaluka i svega onoga što na njemu. Ne ono što ima Karun i neko drugi, nego samo šal koja ta džennetska žena nosi na glavi je vrednija od cijelog dunjaluka i onoga što je na njemu. Ukratko, ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudski razum ne može da opojmi. Pa je li bolje to što je Allah pripremio ono što ima Karun ili neko drugi? Ne sumnjivo da je bolje i neuporedivo bolje ono što Allah subhanahu wa ta'ala pripremio. Zbog toga su govorili ljudi kojima je Allah dao znanje, koji su vjerovali Allahovu obećanje, vajlekum, teško vama zbog toga što govorite. Allahova nagrada je bolja za one koji budu vjerovali, činili dobra djela, a to ne mogu postići osim strpljivi. Šta je Allah učinio svojim čovjekom? Fahasefna bihi obidarihi l'ard. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, utjerali smo njega i njegovu kuću u zemlju. Fema kane lehu min fijetin jen surunehu min dunillah. I nije postojala nikakva skupina mimo Allaha koja mu je mogla pomoći. Kad mu je bilo najdraže, kad se najljepše osjećao, izašao sa svojom svitom, sa svojim slugama i vojskom da se oholi pred ljudima, Allah subhanahu wa ta'ala ga je utjerao u zemlju, njega, njegovu kuću i njegovi metak. Pa kaže Allah, nije bilo skupine koja mu je mogla pomoći mimo Allaha, niti je samom sebi mogao ikako pomoći. Zbog čega ga je Allah utjerao u zemlju? Glavni suštinski razlog zbog čega ga je Allah utjerao u zemlju jeste to što je zaslugu za to što je zaradio pripisao sebi, nakon toga se uzoholio iznad svih ljudi, čak iznad Allahovog poslanika Musa alejhi salatu vesselam, i htio da ga ponizi kao što ćemo to čuti kasnije, međutim Allah subhanahu wa ta'ala njega ponizio. Dakle, glavni razlog je bila ova stvar, a postoji drugi razlozi. Jedan od tih razloga kojeg spominju komentatori Kur'ana jeste da je ovaj Karun došao jednoj prostitutki, došao jednoj nemoralnoj ženi i platio joj da optuži Allahovog poslanika Musa alejhi salatu vesselam da je imao sa njom vezu. Pa je ona pristala. I nakon toga otišla Musa alejhi salatu vesselam, a Allahov poslanik Musa alejhi salatu vesselam je podučavao ljude Allahovoj knjizi, podučavao ljude vjeri. Pa je došla ova žena i rekla, ti si sa mnom počinio to i to pred ljudima. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Pa se on razdrhteo cijeli, alejhi salatu vesselam. I klanjao dva rekjata i nakon toga zatražio od ove žene da se zakune Allahom i da kaže istinu. Pa je ova žena rekla, Karun mi je dao nešto od imetka da ja uradim, ja sam pristala. I nakon toga ova žena zatražila oprost od Allah subhanahu wa ta'ala. Vidjela da je pogrešila. Pa je Musa tada učinio seđdu Allah subhanahu wa ta'ala i zamolio Allaha da ga pomogne kada je u pitanju ovaj Karun, ovaj oholnik. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Musa alejhi salatu wasalam da ćemo učiniti zemlju pokornom. To jeste, o Musa, šta god budeš naredio zemlji, ona će to učiniti s ovim Karunom i sa svim onim što on posjeduje. Pa je Musa alejhi salatu wasalam naredio zemlji da proguta ovoga čovjeka i sve ono što on posjeduje. Pa se tako i desilo. Drugi razlog kojeg spominju komentatori Kur'ana jeste da kada je ovaj Karun izašao u ovaj dan koji smo malo čas spomenuli, u svom sjaju, u svojoj lepoti i tako dalje, Musa u tom trenutku, Allah poslanik Musa alejhi salatu vesselam je podučavao ljude u tom trenutku. Pa ljudi kada su vidjeli ovog Karuna, okrenuli su od Musa i svi gledali u njega. Pa ga je Musa pozvao i rekao mu, zbog čega to radiš?
šta će ti to da se tako ponašaš? Pa mu je rekao Karun, oholo. Kaže, o Musa, Allah subhanahu wa ta'ala je tebi dao prednost nadamnom u poslanstvu. To jest, ti si poslanik, ja nisam. Ali je meni dao prednost nad tobom kada je u pitanju imetak. Pazite ove oholosti. Dolazi Allahov poslaniku i oholi se nad njim. Kaže, meni je Allah dao imetak, tebi nije. Pa kaže, ako hoćeš Musa, alejhi salatu wassalam, da izađemo zajedno i da molimo Allaha jedan protiv drugog, ti dovi protiv mene, ja ću protiv tebe, pa ćemo vidjeti kom će Allah uslišati. Dakle, smatra da i kod Allaha bolje od Allahov poslanika, alejhi salatu wassalam, a Allahovi poslanici najbolja stvorenja na zemlji. Pa je ovaj Karun molio Allaha, Allah mu nije uslišao. Nakon toga je Musa rekao, da ja uputim dovu Allahu, kaže, uputi. Pa je Musa, alejhi salatu wassalam, zamolio Allah sljedećim riječima, Allahu moj, učini da mi danas zemlja bude pokorna. Pa je Allah rekao, već sam učinio da ti zemlja bude pokorna. Pa je Allah, pa je Musa, alejhi salatu wassalam, naredio zemlji da uzme ovoga Karuna i sve ono što on posjeduje, pa se tako desilo. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala utjerao u zemlju njega i njegovu kuću i njegov imetak i sve ono što je posjedovao. Zbog toga čovjek treba da vodi računa kada je ova stvar u pitanju. Da srčano ne pripisuje zaslugu sebi za ono što ima, već da to pripisuje Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, treća stvar u koju treba da ju ubijeđe svaki musliman kada je u pitanju opskrba jeste da Allahova podjela opskrbe ne ovisi o nečijem plemenu, niti naciji, niti nečijoj bogobojaznosti, niti Allahovoj ljubavi prema nekom i tako dalje, već Allah subhanahu wa ta'ala to dijeli shodno svoj mudrosti. Četvrta stvar u koju treba da je ubijeđen svaki musliman kada je u pitanju opskrba jeste da se opskrba i nafaka traži od Allaha, ni od kog drugog. A svi ostali su samo uzrok do te opskrbe koje opet Allah čovjeku ili nekada olakša ili nekada oteža. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala kritikuje mnogobožce, nevjernike, one koji obožavaju kipove, zato što obožavaju kipove, a ti kipovi nisu u stanju da im podare opskrbu ni sa neba ni iz zemlje. Dakle, nisu u stanju da podare kišu da pada sa nebesa u kojoj je život stanovnicima zemlje. Nema života ni mene, ni tebi, niti ikom na dunjaluku bez kiše. Da imaš milijon eura. Ako Allah ne spusti kišu, ti nemaš šta kupi da jedeš. Nemaš šta kupi da jedeš. Također ovi kipovi nisu u stanju, niti iko drugi mimo Allah subhanahu wa ta'ala, da niče bili zemlje i plodovi ljudima. Pa kaže Allah, وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُودِ اللَّهِ, kritikujući ove mušrike, ove nevernike, kaže, i oni obožavaju pored Allaha, to jeste kipove. مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ سَمَوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَتِعُونَ, one koji nisu u stanju da im spuste opskrbu sa neba, niti da daju da ta opskrba izađe iz zemlje. I ništa nisu stavili. Dakle, kakav je razum i kakav je mozak čovjeka koji obožava nekoga ili nešto mimo Allaha koji nije u stanju da mu podari opskrbu sa nebesa niti zemlje. Na drugom mjestu Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da se opskrba traži od njega, pa kaže وَبْتَغُ إِنْدَ اللَّهِ رِزْقِ, i od Allaha tražite opskrbu. وَعْبُدُوهُ, i samo njega obožavajte, nikog drugog. وَشْكُرُوا لَهُ, i samo njemu zahvaljujte subhanahu wa ta'ala, nikom drugom. Također poslanik alejhi salatu wassalam savjetovao Abdullaha ibn Abbasovog sina sljedećim riječima: إِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهَ, ako nešto tražiš, traži isključivo od Allaha subhanahu wa ta'ala, ni od kog drugog. Peta stvar u koju treba da ubijeđe svaki musliman kad je u pitanju opskrba jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu podario prednost jednim ljudima nad drugim kad je u pitanju opskrba. Pa nekom daje više, nekom daje manje. Shodno Allahovoj mudrosti, njegovom apsolutnom znanju. Jer on je stvorio mene i tebe. I zna najbolje šta je dobro za tebe i zna najbolje šta je dobro za mene. Pa Allah subhanahu wa ta'ala shodno tom apsolutnom njegovom znanju daje ljudima onako kako on hoće subhanahu wa ta'ala. Jer kad bi Allah nekom dao malo više imetka, možda bi se čovjek uzoholio i ostavio vjeru i zašao iz vjere Islama možda. Ako bi nekom Allah subhanahu wa ta'ala dao siromaštvo, možda čovjek ne bi mogao to izdržati.
pa bi ponovo stavio vjeru. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala daje obskrbu ljudima shodno njegovom znanju i čovjek treba da zna da nas Allah bolje poznaje. Allah bolje poznaje tebi i mene nego što ti samoga sebe poznaješ. Pa kaže Allah, وَاللَّهُ فَضَّلَ بَعْدَكُمَ الْعَبَادِ فِي رِزْقِ Allah subhanahu wa ta'ala je jedne od vas uzdigao nad drugima kad je u pitanju obskrba. I kada su u pitanju druge stvari, kad je u pitanju znanje, kad je u pitanju inteligencije, kad je u pitanju pamet, kad je u pitanju lepota, izgled i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala jedne ljude uzdigao na drugima zbog njegove mudrosti. Zbog toga onaj ko bude u ove stvari ubijeđen, neće pri sebi imati jednu od najopasnijih bolesti koja se zove zavist. Čovjek koji je ubijeđen ovo što govorimo, nemoguće je da ikom zavidi, nemoguće. Zbog čega? Zato što zna da Allah subhanahu wa ta'ala daje ljudima onako kako on hoće. Kažem ovo Allah subhanahu wa ta'ala, molim, da oprosti meni vam, molite ga i vi. Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillah, sallahu alaihi wasallam. Dakle, ove dvije džume smo govorili o stvarima u koje musliman mora biti ubijeđen kad je u pitanju nafaka. Prva od tih stvari jeste da je čovjek ubijeđen da je nafaka kod Allaha subhanahu wa ta'ala i da je on dijeli među ljudima subhanahu wa ta'ala onako kako on hoće. Druga stvar jeste da je Allah spustio opskrbu sa ciljem. To jeste da bi olakšao ljudima na zemlji ibadet. Treća stvar jeste da podjela Allahove opskrbe nije vezana za nečiju naciju, porijeklo, pamet, inteligenciju, pokornost, nepokornost Allahu i tako dalje. Već Allah subhanahu wa ta'ala daje opskrbu shodno njegovoj mudrosti. Četvrta stvar jeste da se opskrba traži od Allaha, nije od kog drugog. I peta stvar jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu jedne ljude uzdigao iznad drugih kad je u pitanju opskrba. Pa nekom daje više Allah subhanahu wa ta'ala, a nekom daje manje, dakle onako kako on hoće. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari ispravno ubjeđenje kada je u pitanju njegova opskrba. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas opskrbi od halal i metka. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas opskrbi halal i metkom, a da nas udali od harama. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas opskrbi halal i metkom, a da nas udali od harama. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u cijelom svijetu. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u cijelom svijetu. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimane u cijelom svijetu. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da ujedini muslimane naših prostora, da ih okupi oko Kur'ana i prakse poslanika alejhi salatu wasalam.